Samsung Galaxy smartphone uz 2 godine garancije, 499 km. Intek.ba, povjerenje koje traje 10 godina. Dobro večer, poštovani gledaoci Fejsa i slušaoci radija Otvorena mreža i City radija CD, pun kao nar. Mogherini i Hans, a 12 političkih lidera, onda s novinarima, pa lideri sa novinarima, obećali da će potpisati obećanje. U Srbiji i Bosni pohapšeni zločinci koji su u Štrpcima pobili nevine ljude, među njima brat Milana Lukića Gojko. CD vas podsjeća na ekskluzivno svjedočenje Duška Petrovića, koji je samo za Fejs prije nekoliko mjeseci iznio takve podatke koji su tek danas potvrđeni u pomenutim hapšenima. Petrović je objasnio i ulogu Vojislava Šešelja u zločinu, a Šešelj je sada dostupan istražnim organima Srbije. Krst na Zlatištu srušen samo nekoliko dana prije nego je trebalo da bude demontiran u legalnoj akciji opštine grada Istočno Sarajevo. Uoči po svemu sudeći vatrenog, burnog, namještenog, vanrednog kongresa SDP-a, gost CDA, profesor doktor akademik Mirko Pejanović, jedan od kandidata za predsjednika. Ko šteli kongres, zbog čega, zašto se buni mlada raja SDP-a, kako pucaju okovi bolševizma u socijaldemokratskoj partiji, zašto Legumđija želi da Nikšić pobjedi. Nastavak ove duge najave slijedi nakon centralnog pitanja, nakon rezultata, sedmičnih rezultata glasanja, dakle, ko će biti novi predsjednik SDP-a, konačni rezultati, Selim Bešlagić, 37%, Mirko Pejanović 14%, Besima Borić 23%, Nermin Nikšić 24%, Svetozar Pudarić 2%. Vaše želje, očigledno. Nova pitanja za vas. U rubrici Halo Centralni komentirajte šta mislite o vicevima Ivana Ivanovića. Pozovite 033-978-902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju odgovorite hoće li vanredni kongres SDP-a biti kongres raspada? Da, 096-24-01-00. Ne, 096-24-01-01. Glasati možete do petka, 12. decembra 2014. godine. Spajamo face to face u CD, a u CD-u obavezno pogledajte šta se dešava u Americi, ubistva crnaca, bijelaca i bosanca, Ero Lavdović, CKSK Amerike, kako je bosanac laktom oborio Guinnessov rekord. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine donira, ali i bira najbolje sportiste u državi preko Fejsa, naravno CIA. Agent Kugla je razdočarani, ljuti, povrijeđeni i sa liste skinuti SDP-ovac. To nije sve, CD za par minutica. Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci. Ubrzati evropske integracije, ubaciti u petu brzinu bosanskim drumovima ka evropskom autoputu. Evropski komesari, ministri, ministrica Mogherini, zgodna žena, i ministar komesar Han danas u Sarajevu sa političkim liderima. Lideri obećali da će potpisati obećanje da obećavaju brzu cestu ka Europi. Naravno, ovakvi susreti uvijek budu zakićeni balkanskim folklornim elementima, zakićeni ko
svatovi zvončićima, dodajem se pomalo lokalnog primitivizma, malo se demonstrira moć, malo se žuri na džumu, nekima nazad u Banja Luku, a i Evropljanima se vraća natrag kući, vikend je. Sve u svemu, svi su se u svemu uklopili u sarajevski standardni ritam petkom, i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati, i Evropljani. Do džume se i nešto stigne uraditi, nakon džume se ne radi. Pa nije ovo prvi put da izvana imamo volju, a iznutra nevolju. Ovo već govori o zaključku sastanka političkih lidera naše zemlje sa visokom predstavnicom Evropske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Federico Mogherini i Evropskim komesarom za proširenje Johannesom Hanom u volji nevolja. Svi kažu isto, dakle spremni su na principe, prihvataju principe, ali pomalo se i posipaju pepelom, dakle pomalo i teškaju na to da se i ranije potpisivalo, a da se nije izvršlo. Na pitanje ko se posipao i kakvim pepelom, Izetbegović je odgovorio da su Dodik i Lagumdžija kazali da su se i prije potpisivali slični sporazumi, ali nije dolazilo do implementacije. Gospodin Milorad Dodik je iznio zanimljivu tezu koja vam se zabavila sve prisutne. Kazao je da je kočničar procesa u Bosni i Hercegovini bila stranka demokratske akcije. Mislim da će biti isto kao i do sada, da će kočiti dalje Bakir, Izetbegović i ostali koji su i da ranije kočili u želji da naprave Bosnu i iskoriste evropske procese tako što bi nametilo neka svoja rješenja. Ne vidim da je na ovom sastanku bio iko ko bi imao neki drugi ton. Međutim, drugog tona je itekako bilo. Sa politikom Bakira i Izetbegovića Bosna neće uspjeti, to je sigurno. Ono što je naumio da dobije, sigurno neće dobiti. Neće dobiti upis imovine kako je predvidio vojne, neće dobiti ništa od onih svih stvari vezano za odluku o prebivalištu, neće dobiti ono što hoće da nametne Republika Srpska, koja u federaciji ne provodi što se tiče obrazovanja i mnogo, mnogo čega drugoga. Što on misli da je kočenje u Republici Srpskoj zato što se njemu ispunjavaju želje. Ja nisam rođen da ispunjavam njegove želje. Osim što je priprijetio Izetbegoviću, Dodik je stao u odbranu naroda svog starog druga Čovića. Nek riješi pitanje izbornog zakona za Hrvate i riješio je pitanje izborne jedinice za Hrvate, riješio je pitanje Sejdić Finci. Zašto je to tako teško? Ako nećeš, onda razumijem da hoćete da majorizirate Hrvate kroz izborni proces. Zašto to hoćete? Kako vi Bosnu hoćete? A Hrvati umjereno i ni za koga. Ja sam iskreno optimističan jer mislim da nam je krajnje vrijeme da se počnemo baviti realnim životom u Bosni i Hercegovini, a da jednom hodu lagano pravimo i onu nužnu reorganizaciju i da izbjegnemo sve zamke, evo ja ću kazati, izbornog zakona, ako ništa više od toga, u onom smislu diskriminacije, u onom smislu neustavnosti djelovanja i tako dalje, i ne zaboravimo nikad ono da jedni drugima biramo i da to brutalno zloupotreblja u određenim fazama. Nema alternative ovom procesu. Alternativa je destrukcija. S tim da će sad biti čvrst monitoring Evropske unije nad svakog od sudionika ovog procesa. Da li on samo deklarativno ili stvarno želi trajno stabiliziranje prilika i evropsku budućnost za Bosnu i Hercegovinu. Druga novina u odnosu na ranije inicijative je što nije došao nikakav papir, pa da su politički lideri prisiljavani da ga potpišu. Po prvi put ćemo mi pisati taj papir i predsjedništvo je na sebe preuzelo tu obavezu da u jednu naredne 2 do 3 nedelje pripremi jedan papir koji bi trebao biti onda potvrđen i od drugih. Na pitanje da li će kao opozicija na nivou države SNSD dizati ruke za evropske zakone u državnom parlamentu, jedan od prema mnogima mogućih kočničara reformi u Bosni i Hercegovini, Dodik, potvrdio je svoj novi naziv kočničar. Naravno da neću, mene ne interesuje ništa što on bude raditi. Što bi ja dizao ruke? Ja sam opozicija, ako budem opozicija ponašaju se veoma opoziciono. Tako da znači. Poslije ovog sastanka slijedi nam svima pitanje. U kakvu li ćemo novu mandatarsku provaliju kao zemlja propasti ovoga puta, ukoliko nas vode ovi i ovakvi lideri koji koče kada ne treba, a kada treba zakočiti pred pad, teško da koji zna gdje im je kočnica. Mogherini i Han su nakon susreta s liderima imali sastanak s novinarima. Nećemo slušati šta govore, već ćemo gledati šta rade vaši lideri, kazao je evropski tandem par Uglac. Mogherini, za razliku od baronese Ashton, je šutjela i očigledno nije pala na balkanski politički šarm ili kako se već zove to političko-balkansko šepurenje pred evropskim curama. Komesar Han je po prezimenu i onako iznad balkanskog političkog kokošarenja i jajarstva. On se preziva Han. Horoz.
Predstavnici Evropske unije danas su bili jasni. Pružena vam je prilika, iskoristite je. Građani su spremni za evropski put, a političari moraju slušati one koji su ih izabrali. Građani ove zemlje žele radna mjesta, žele europsku perspektivu, žele da vide vladavinu prava i mislim da je to zapravo zajednički cilj i Evropske unije i institucija ove zemlje da ispune ta njihova očekivanja. Ovo je prilika, dakle, da se odgovori na očekivanja građana Bosne i Hercegovine. Dakle, svi građana u ovoj zemlji, bez obzira na to gdje žive, iz kojeg dijela zemlje dolaze i slično. U ovoj zemlji, prema anketama, najveći broj građana podržava članstvo u Evropskoj uniji. Vjerujte, u nekim drugim zemljama političari mogu samo sanjati da imaju takvu podršku građana za članstvo i to su velika očekivanja, očekivanja koje je potrebno ispuniti. Mi sa svoje strane želimo da damo svoj doprinos, ali u konačnici cijeli proces je u rukama ne samo političkih lidera institucija, već i civilnog društva da zajednički rade, grade jednu snažniju državu. Standardi za približavanje Evropskoj uniji neće biti spušteni. Promijenjen će biti samo raspored rješavanja određenih pitanja. Samo pola prošlogodišnjeg budžeta Evropske unije namijenjenog za Bosnu i Hercegovinu je iskorišteno. Razlog? Političari se nisu mogli dogovoriti kako iskoristiti ta sredstva, kao da našoj zemlji novac nije potreban. Stoga je još jednom podcrtano šta je prioritet, a to je uspostava mehanizma koordinacije. Mi smo spremni da, kada se postigne sporazum, ako bude postojala politička volja, mi smo spremni povećati iznos budžetskih sredstava i to prvenstveno kako bi dali svoj doprinos u realizaciji sporazuma za zapošljavanje koji podrazumijeva provođenje potrebnih reformi, ekonomskih reformi, stvaranja radnih mjesta, unapređenja sistema socijalne zaštite i reformi koji će dati perspektive mladim ljudima. Koliko smo se samo naslušali obećanja naših lidera, spremni smo, hoćemo, a mi umjesto naprijed idemo unazad. Zato su najodgovorniji političari, ne građani ove zemlje. 12. decembra Mogherini i Hahn upoznaće ministre vanjskih poslova Evropske unije o današnjim sastancima. Možda će nakon toga stvarnost naše zemlje biti takva da će politika morati početi raditi ono što birači od nje očekuju. Velika akcija srbijanskih i bosanskih istražnih i policijskih organa. Pohapšeni su osumnjičeni za zločin u Štrbcima i Višegradu, njih 15, među njima brat Milana Lukića, Gojko. Sve ovo, sva ova imena, situacije, lokacije, prije nekoliko mjeseci ekskluzivno za Face ispričao, detaljno objasnio Duško Petrović. Tek danas svi znaju i danas su uvjereni u ono u što smo mi bili prije nekoliko mjeseci, da su Petrovićevo svjedočenje i ispovijest tačni. Kad bramerce se stisne, zločinci se hapse. Nakon 21 godinu od zločina u Štrbcima, tužilaštva Bosne i Hercegovine i Srbije tek danas hapse 15 osumnjičenih za ovaj zločin. Podsjećamo, 27. februara 1993. godine iz voza koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar u mjestu Štrbci izvedeno je 20 civila, 18 Bošnjaka, 1 Hrvat i 1 strani državljanin. Putnici su odvezeni vojnim vozilom u Višegrad u osnovnu školu u Prelevu. Svjedok zločina je ekskluzivno za centralni dnevnik govorio o ubijenima. Kosti ubijeni iz Štrbca nisu zakopani. Oni su bačeni svi u Drinu. Lično sam bio svedok ubistva sedmorice na brani koji su oteti iz voza. A ostali ljudi koji su ubijeni u garaži, da mu jedno selo, ja ne znam tačno kako se to selo zove, Prelovo je, me se čini da je Prelovo, tako nešto. Milano Lukićev otac, čuo sam da je pokojni i eto, on je odneo u grob, on je tovario u traktor i on je izbacio ljude u Drinu. I odgovorno tvrdim da ni jedna kočica van Drine tih ljudi ne. Ratni zločinci u Višegradu. Ja lično tužim i Bobana Inđića i Miću zvanog Spliću, koji su izvršili mnogo nedela, oni žive u Višegradu.
Inđić je dobio kafanu u Višegradu. Taj Spliće, on je dobio i kuću i radno mesto radi na Drinu. Radi na elektrani Drini gde je izvršio ubistvo. Van svake pameti. Nakon 21. godine i MUP Srbije potvrđuje izjavu našeg sagovornika. Tijela žrtava su 28. februara bačena u Drinu. Tužilaštvo Srbije i MUP danas se hvale akcijom hapšenja, a to su mogli davno uraditi. Bosna i Hercegovina ima najveći problem, tako da ima negdje oko 5.000 osumnjičenih lica, 700 predmeta, prilivi 200 predmeta godišnje. Izuzetno smo aktivirali svoj rad u ovom periodu. Imamo izuzetno dobre rezultate, najbolje u regiji, međutim, bez pomoći međunarodne zajednice, bez pomoći regije, mi ne možemo ove predmete rješavati. To se vidi da smo mi za ovih 10 godina se održali u vrlo teškim uslovima, velikih političkih pritisaka sa svih strana, mislim, i sa strane Srbije, i Hrvatske, i Bosne. Kad kažem mi, mislim mi pravosuđe u regionu, pre svega tužilaštva. U našoj zemlji uhapšeno je 10 osoba osumnjičenih za ovaj zločin, dok je u Srbiji uhapšeno 5. Nakon što su prikupljeni dokazi, naređeno je lišenje slobode ovih osumnjičenih osoba. Među njima ima i osoba koje su bile na visokim dužnostima u Vojsci Republike Srpske na području Višegrada, kao i osoba koje su izravni izvršitelji otmice, surovog mučenja, zlostavljanja i surovog ubojstva žrtava. Radi se o akciji međunarodnog karaktera koja je provedena sinhronizirano sa policijskim organima MUP-a Republike Srbije. U okviru današnje akcije policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu, postupajući po naredbama Suda Bosne i Hercegovine, izvršili su i pretrese objekata na 3 lokacije na području Višegrada. Prilikom izvršenih pretresa pronađena je i privremeno oduzeta određena dokumentacija. MUP Srbije i Vojska Jugoslavije znale su za planiranje ovoga zločina i nisu ga spriječile, već pomogle. Najodgovorniji za zločin je Milan Lukić, koji je i komandovao cijelom akcijom i za ovaj zločin je u Beogradu osuđen na 20 godina, dok je Nebojša Ranisavljević u Bijelom Polju osuđen na 15 godina zatvora. Od 20 ubijenih samo su pronađeni posmrtni ostaci 3 osobe u jezeru Peručac. Duško Petrović je u CD-u ispričao sve o ulozi Vojislava Šešelja u pomenutom zločinu. Sada je Šešelj dostupan, tu je pri ruci istražnim organima Srbije, samo je pitanje političke volje i procjene hoće li ga privesti, uhapsiti i optužiti. Podsjećamo vas šta je Petrović, koji je bio Šešeljovac, još direktnije bio njegov lični pratilac, rekao o svom nekadašnjem idolu i vođi, a zbog kojeg je po njegovim riječima životom platila Petrovićeva supruga. Šešelja znam dobro. Šešelja sam i zoljom gađao po Bosni kad je dolazio do bilazi srpske vojnike, pa kažu gađali ga muslimani. Nije, ja sam ga gađao. I sreća, njegova što ga nisam potrebno. Sve znam. Samo ne mogu da se vrati ako se vrati. Ja lično rekao sam svakom i uvijek kažem. Šešelj ako se vrati i ako ga neko drugi ubije, ja ću odgovarati. Tome ću se zahvalim, a ja ću odgovarati za njegovu smrt. Obavezno. U svaku dobu. Šešelja optužuje i za silovanje studentice u Sarajevu. On je jednu studentkinju, tu sam malo prije pričao, on je jednu studentkinju, ne znam, to je bilo davno, još kad je on bio u Sarajevu, na fakultetu, studentkinju iz Sarajeva. Ja mislim, silo, ja sam bio pred vrata, ja sam bio, mislim, nisam znao da će da je silo. Ja sam pred vrata, ko mamlaz, mnogo sam mu verovao, pa eto. Ispalo je da sam ispao budala. Jeste, ta ženska kad je izašla, ona je plakala i rekla da je silovo, što ja nisam verovao. Ja i sad kažem, nisam znao da će ta budala tako to uraditi, ali desilo se. Tako reći, bio sam učesnik toga. Poslao ljude da mi ubiju ženu, pa mene sa kolima udario, pa sam imao i prelom i 8 mjeseci sam bio nepokren. Sve znam. Sa Šešeljom je pred rat u Sarajevu osnivao četnički pokret.
ako se vrati, a nadam se, ako Bog da, neće se vrati u Srbiju nikad, nikad se neće vrati u Srbiju, jer bolje mu je tamo nego da dođe ovdje. Pa zato, ja bih ga prvi ubio. Ja bih ga prvi ubio. Jer taj će zarati ponovo. Real Madrid je sa svog grba skinuo krst da ne bi provocirao arapske sponzore. Nema više krsta ni na zlatištu. Real je skinuo zlatni krst, a neko više Sarajeva krst sa zlatišta. Krst nakaza provokacija na zlatištu je srušena. Navodno je to uradio Kenan Hatić, momak iz Sarajeva. Večeras se sa fotografijama, dokazima pojavila jedna grupa sarajevskih momaka koji tvrde da su oni srušili krst. Krst je po odluci organa opštine grada istočno Sarajevo trebalo da bude uklonjen narednih dana, sedmica, što bi bilo bolje, najbolje rješenje za sve. No, i onako danas u Sarajevu niko ne likuje zbog srušenog krsta, niti iko u istočnom Sarajevu žali zbog toga. Tako i jeste taman. Krst na zlatištu podignut je preko noći. Preko noći je i ili oboren ili je pao sam od sebe. Vlasti opštine Istočni Stari Grad tražile su njegovo uklanjanje. Jesu li ga upravo one i uklonile, nismo uspjeli pronaći odgovor, jer načelnik te opštine nije bio raspoložen govoriti u vezi s tim. Je li krst pao ili je oboren? Odgovor tražimo u Centru javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Noćas je uočeno da je privremeni krst na zlatištu oboren. O događaju je obaviješten dežurni tužilac okružnog tužilaštva Istočnog Sarajeva, koji se već izjasnio od ranije da u ovom slučaju nema elemenata krivičnog djela. Policijski službenici jutro su izvršili uviđaj kojim je konstatovano da je do obaranja krsta došlo uslijed presjecanja armaturnih žica, najvjerojatnije podesnim alatom. Ono što me zanima, momci koji su prijedodni put pokušali srušiti taj privremeni krst, kako ste rekli, su bili saslušani. Zanima me, jesu li ikada saslušani oni koji su ga nelegalno tu postavili? Ali mi još uvijek ne raspolažemo tom informacijom. A već to predugo traje. Vidjet ćemo. U međuvremenu oglasio se Mirza Hatić, koji je pojedinim medijima kazao kako je on srušio sporni krst. Međutim, popodne se pojavila i grupa mladića tvrdeći da su oni ti koji su noćas na ovom brdu iznad Sarajeva izveli akciju u kojoj je pomenuti krst sravnjen sa zemljom. To su i dokumentovali fotografijama sa lica mjesta na kojima se čak i vidi da su poslate mobilnim telefonom u 23:14 sati, što će reći da su snimljene nešto ranije. Hatić je kazao da je krst srušio nešto iza ponoći, pa ga sada ova skupina demantuje u tome. Pojedinci u Lukavici smatraju da je ovo djelo vlasti. Mišljenja su podijeljena. Kako komentarišete rušenje krsta na zlatištu? Nemam komentar uopšte. Možda bi trebalo neko to znamenje postaviti, ali uz sve te neke zakonske regulative da se reguliše, da se ne manipuliše više sa tim nekim simbolom jednog pravoslavnog naroda. Zločin! To nije trebalo, je to ljudski urad, a ne tako na jedan divljački način. A ko je to uradio, ne znam, ali mislim da na opština Stari Grad. Da su oni uklonili krst. Da su oni uklonili na banda. To naši su ga srušili i nema šta. Grozno, žalosno, sramno i tužno. Treba fino to. Da. I šta ima da kažem drugo? Treba to fino da opština, da država uredi to, da to bude kako treba, ne postaviti jednu običnu štangu, pa stavi krst. Dosta svađe. Čovjek je najsavremenija životinja na zemaljskoj kugli, a i najgluplja, zato što je sebe to uče. Evo i reakcija građana Sarajeva. Oboran je krst na zlatištu, vaš komentar? A mislim da je nepotrebno što ste ga postavili i treba to što prije ukloniti. Mislim da to nije obilježen Sarajeva, bez obzira na susjede. A čuo sam da je porušen. A ne znam, ako nije napravljen po propisima, da morate to uraditi. Pa nisu ga trebali istavljati, budale. To je samo inat, pravi inat. Isto ko da bi sad došao pa na vrh Romanije džamiju napravio. To ti isto taj krst na zlatištu. Oboren. Nije trebao biti ni napravljen, a šteta je što je oboren. Pa sad kako ko to ima mišljenje? Dobro je da se to desilo nekad.
može da se, ako se sam sruši, još bolje. Oboren? Pa nije trebao ni da se gradi. Mislim, to rušenje za mene normalna stvar. Pa meni nije ni smetao. Srušen je jutro, sprat. Srušen je i neka je, drago mi je da je. Postavlja se pitanje, hoće li ovo smiriti tenzije koje već i predugo traju ili će samo još više uzburkati strasti. Doduše, izbori su prošli, a politički poeni se pokupili. Krst je ispunio svoju svrhu. Profesor dr. Mirko Pejanović, uživo, mi smo već počeli da pričamo. Dobro večer, profesore. Dobro večer i vama. Znači, akademik, dopisni, je li tako? Da. I akademik? Da. A to meni drago. Dopisni član akademije, ako precizno valja reći. Kandidat za predsjednika SDP-a, ali moram da kažem na početku, kasnije ću o tome detaljno, bivši član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, i to u vremenima kada je trebalo u ovoj zemlji biti hrabar i dokazati da je ona to što jeste vijekovima, multietnička, zajednička i tako dalje, strašno hrabro. Ali, profesore akademiče, šta vam je trebalo da se kandidujete za predsjednika SDP-a? Što se mene lično tiče, mnogi su me to pitali. Pa nije ništa. Ne počinjem ja grad karijeru. Nikakvu političku. Pa zato i pitam. Nemam neku motivaciju da se dokazujem. U ovoj zemlji sam djelovao javno zadnjih 40 godina ili 30. Ali ima nešto što me motivisalo da se te veče odlučim da to uradim. A to je kritičko mišljenje članova SDP-a na području opštine Centar, koji su sazvani u tri skupa ili svih mjesnih organizacija. I čuo sam razmišljanje ljudi, čuo sam kritiku ljudi, to su ljudi života, to su radnici, penzioneri, profesori. Čuo sam mišljenje koje je kritički, ovako da kažem, intonirano i ono se prije svega usmjerilo ka traženju, propitivanju odgovornosti rukovodstva za izborni krah. I zašto se ta odgovornost nije drugčije pokazala? Zašto nisu bile ostavke? Ili ste vi odlučili da kažete šta hoćeš? Ja sam to sve rekao, ne samo ja, nekoliko nas i na glavnom odboru, ali kad sam saslušao ljude, odlučio sam se, pošto sam naknadno saznao za nekoliko dana da sam predlagan više mjesnih organizacija, SDP-a, na području opštinske organizacije Centar, onda sam predlagan naravno i za glavni odbor i za predsjednika, otišao u svoj opštinski odbor SDP-a i potpisao oba dvije kandidature. Sa željom da doprinesem da SDP krene izlaziti iz krize u kojoj se našao. Nije to samo pad izborni, ima tu i drugih elemenata, i sa namjerom da doprinesem da se realizuje projekat konsolidacije unutar partijske SDP-a, da se vrati povjerenje, jedno povjerenje demokratske javnosti u Bosni i Hercegovini u SDP. Akademiče, sada ću ja nježnim, finim, probranim riječima da budem grub prema vama. Slušam. Kako ćete vi, kako bih rekao, s tom ideološkom, ljudskom čistoćom, sa tim lijepim riječima, s tom dubokom brigom za jednu ideju, za ideal, za jednu stranku koja je tako svima bliska, malo koliko ko bio tako nacionalno ofarban, kako ćete vi uopšte uspjeti u toj borbi sutra, u borbi koja je postavljena, a znamo kako je postavljena, svi znaju kako je postavljena, postavljena je doslovce nedemokratski. Kako što hoću da kažem, sutra će biti borba između ideala, vas, Selima Bešagića, usmjeno rečeno zbog sjede kose samo starih članova SDP-a i ljudi koji tamo imaju svoj lični interes, svoj direktan interes. Vi to dobro znate. Kako će uopšte to dobro i to interesno sutra da se bore? Pa mene su i do sada nosili ideali. Ideali... Njih
ideali ne i samo ideali. I sutra jeste kongres. Ja. I dobro je da je došlo do kongresa. Tamo će, dragi senade, biti 560 delegata. Čijih? Oni će odlučivati o budućnosti SDP. Čiji delegati? Oni su svi u nas delegati. Oni su delegati cijelog SDP-a. Ali pogledajte, ja hoću da vjerujem. Što su momci, mlada raj, djevojke iz SDP-a? Bez obzira što sam i sam slušao pozive, kao radi se na friziranju, radi se na instrumentalizaciji. Ja hoću da vjerujem, jer sam to vidio kad sam slušao ljude iz mjesnih organizacija. I hoću tome da posvetim svoje znanje, svoje iskustvo. Hoću da vjerujem da će od tih 560 ljudi koji su iz naroda, da neka 100 bude interesno opterećeno. Pa će slušat nekog svog predsjednika u opštini, pa će slušat to, pa će slušat to, neće biti svojeg. A neće onih, jel da kažemo tako, 400 ljudi neće propustiti priliku da odluči o svojoj i budućnosti svoje stranke. To Zlatko znači ideje. Zlatko je davno karakterisao svoju vladavinu, tim koalicije i to nevjerovatnom rečenicom. Šta je tu matematika, šta je logika? To je njegova rečenica s kojom se ja često igram. On sutra ništa nije prepustio logici, već je sve dobro matematički organizovao. I to se zna. I zato se mladi iz SDP-a bune. Zato se naša čast mladi imaju. Zato se Selim Bešlag iz buni, koji govori, to je već izrežirano. Danas je on, bio je prije 6 dana, 7 dana bio ovdje i bio je vrlo butan. Subotu je bio, danas je već, kad je vidio šta se dešava, on je insider, on to zna. Ta opasnost postoji, postojala i prije. Jel, ona bi najmanje bila prisutna, ta opasnost, da je naše rukovodstvo i ljudi najodgovorniji rukovodstvo, da su nakon izbornog kraha podijeli ostavke. Pa nisu. Svodili, nisu. Čim nisu podijeli ostavke, šta to znači? To znači da hoće da zadrže neku moć. Zašto svoju hoće da zadrže moć? Pa naučili su na moć i uticaj. Naučili su. Dugo to traje, senade. Dugo to traje. Ne za sve u SDP-u, ali za mnoge ljude dugo traje. A vlast je opium. Ali, evo, spomenuli ste mlade ljude. Oni su već iskazali jednu vrstu bunta, procesa, zahtjeva. Nema veze koja stranka, ali je vrlo bitno da su mladi to kazali. Ne želim da budem protumačen da za nekoga navijam nešto, ali hoću da čisto novinarski registrujem, baš je čisto, onako, ima je nakana, da tako su fino reagovali u smislu demokratizacije. Dobro je da su oni idealisti. Idemo vjerovati da će to biti nova pogonska snaga za novu energiju u SDP-u, za demokratizaciju i za konsolidaciju. I to će se vidjeti na kongresu i to će se dogoditi na kongresu. Sam ishod izbora, evo da vam kažem, senade, sam ishod izbora, to će se čitati iz glasačkih kutija. To je na savjesti delegata kongresa i volje kongresa. Ali sama činjenica da ovaj put nakon 15 godina 5 kandidata učestvuje u utakmici je početak demokratizacije. Ranije to nismo početak. Imali. Ja, početak, naravno. Treba imati u vidu da je ovo izbor rukovodstva koje je prelazno. Godinu dana priprema kongres, priprema novi statut, priprema inovacije programa, provodi izbore u opštinskim... Ali od toga ko će sutra biti izabran za tog privremenog predsjednika, zavisi ko će biti izabran za kod pravog, stalnog predsjednika na redovnom kongresu za godinu dana. Mnogo će značiti. Šta sutra, ako sutra bude izabran Nermin Nikšić, šta će to značiti? Pa Nermin Nikšić je kandidat kao i drugi, ali on ima, to je već u javnosti, već na neki način iskazano, on ima hipoteku da je i on drugi čovjek po odgovornosti za izborni krah i da je forsiranje, zalaganje drugih ljudi od predsjednika stranke pa nadalje da on bude izabran i da se doprinosi na ovaj ili na onaj način da bude izabran, da je to u stvari stvaranje produžene ruke, da se razvija onaj metod koji je doveo do ovog kraha. Znači, taj drugi čovjek SDP-a će biti sada prvi Zlatkov čovjek. E pa sad. To tako čita i javnost, to se tako čita ja i kod iskrenih, dobronamjernih članova SDP-a, kojima je stalo do napretka SDP-a. I šta će se promijeniti ako Nermin ostane, ako on postane... Ostaje da se vidi, jel? Te sumnje svakako stoje. Da li sutra na tom kongresu ste vi, Selim Bešlagić, kako bi rekao,
kao idealisti, kao stari članovi SDP-a, kao brižni ljudi za ideal, ideju, tako. Da li ste smetnje sutra jedan drugom? Da li će sutra Selim odvući neke glasove koji bi išli u prirodno Mirku, Mirku odvući Selimove, a profitirati Nikšić, ne pocenjujući Podarića i sada i Besimo Borić? Važno je da se sutra dogodi demokratski proces, da se saslušaju kandidati, njihovi prijedlozi, njihove ideje, da delegati mogu da rasuđuju, da planiraju, da odlučuju, da se pripreme za odluku. A najvjerovatnije se nade bit će više izbornih krugova, pa kad se slože glasovi vidjet ćemo šta će biti. Kako će ići procedura biranja? Procedura je izbor novog predsjednika, izlažu po abecednom redu svoje ideje i programe. Dobro. Svi kandidati, onda slijedi glasanje. I onda? Predviđeno je poslovnikom da budu dva kruga glasanja. Predsjednik u drugi krug idu oni koji osvoje najviše glasova, koji se rangiraju kao prvi. Najviše od prisutnih. A onda u drugom krugu, onaj ko dobije više. U drugom krugu. Prva dva idu. Jest. U drugi krug. I onaj ko dobije više, on ide za predsjednika. Šta ako je sljedeći svoju logiku Legumđija napravio svoju matematiku da u prvom krugu se već sve zna? Pa bit ćete na kongresu. Biće vaši novinari. To je, ja ne polazim od te pretpostavke ni od te sumnje. Delegati kongresa imaju svoju odgovornost. Na njima je najveća odgovornost, jer to nije moglo riješiti ni predsjedništvo, nije počeli s ostavkama pa odustali. Na odboru bilo prijedloga za ostavke, nisu prihvaćene. Jedino delegati kongresa mogu donijeti odluku. Koja je njihova? A sad da ne pravimo prognoze. Ako ovaj kongres ne riješi ono što SDP treba, što SDP hoće, bez čega on ne može, a to je i konsolidacija unutarpartijska, i demokratizacija, i inovacija programa, to će riješiti taj koji slijedi, redovni kongres. Nešto od ovog što je započeto neće moći niko zaustaviti. Vrlo je zanimljivo da ste se vas dvojica, vi i drugog Selim Bešlagić, opredijelili za kandidaturu. Ljudi koji, kako bih rekao, suštinski su aktivni, puno energije, ali u penziji. No. Ali hoće sebe da daju, to je vrlo lijepo, hoće sebe da daju, da daju svoje znanje, iskustvo, i tu čistoću, da daju u službu stranke. Pa vidite, Senade, koliko je interesovanja običnih ljudi koji nisu u SDP-u, demokratske javnosti Bosne i Hercegovine, za to šta će biti u SDP-u. To znači da je... Ali ta javnost, pa i ti vaši partijski drugovi iz mjesne zajednice, iz opštine centra, nisu delegati sutra. Jesu mnogi, ali to govori da SDP, za SDP postoji veliko interesovanje ljudi iz ovog društva. Zašto? Pa nismo mi mogli pobrisati ono što SDP, bez obzira na izborne rezultate, što SDP znači običnim ljudima i što je značio za ovu zemlju. Da se ne vraćamo na Zavnobih, da se ne vraćamo na žrtve antifašističke i pobjede antifašističke. Ali evo da se vratimo na to što ste spomenuli na početku. Eto, ja sam bio jedan od tih članova ratnog predsjedništva. Nas je bilo pet iz SDP-a u ratnom predsjedništvu. I tih pet članova SDP-a, hoću da ih pobrojim, Mijatovićka, Pejanović, Duraković, Komšić i Lazović kao predsjednik parlamenta, bio je član predsjedništva. Poštovani gledaoci, profesor doktor i akademik Mirko Pejanović je u ratu bio član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, predsjednik Srpskog građanskog vijeća, u punom smislu te riječi pravom čistom srpskog i pravog čistog građanskog. I davao je to svojom energijom sa srpskim, sa SGV-om, sa sjajnim ljudima, sa akademikom Preberovićem, da je ne zaboravim, sa sjajnim ljudima, davao legitimitet, neki tumače politički legitimitet, ali Izetbegoviću, što je laž, davao legitimitet našoj stoljetnoj, više stoljetnoj historiji, jel tako? Upravo tako, jer evo, prvi... To je bilo hrabro. Biste li opet? Nadam se da neće treba tako, ali za ideju države u kojoj sam rođen, odrastao, sve postigo, živio sam, živim i živio bi ponovo. Ali hoću da podsjetim, kad smo u nekim periodima stvaranja mirovnih planova, u pregovorima u Ženevi,
rekli ovim koji su vodili pregovore, jel? Ovenu, da ode u Sarajevo. U Sarajevo, kome ništa nije bilo, sem opsade, gladi i smrti. On je otišao. I upravo se je sastao sa najistaknutijim intelektualcima, mnogim ljudima, pa i sa najistaknutijim intelektualcima srpskog naroda, koje je tad koordinirao Akademin Berberović. I kad je to saslušao i kad se vratio u Ženevu, on je sasvim drugčije razmišljao o Bosni i Hercegovini i govorio o Bosni i Hercegovini. On je jedne prilike u Ženevi rekao, pa znate, tamo su svi zajedno, tamo zajedno rešavaju probleme u ratu. To su ljudi istaknuti, stvaraoci, intelektualci koji su stoljećima tamo. I onda je on promijenio jedan svoj pristup koji je bio rigidan, a stvaran je preko one lažne paradigme da je to vječna mržnja da vlada u Bosni. Ali, pošto ja sve pamtim i sve vidim, danas tih, znacima navoda, naših građanskih Srba, intelektualaca, akademika i tako dalje, osim tu i tamo, vrlo rijetko, zato što to sami postigli, suštinski nema na mapi u političkom životu. Ljudi se individualno odlučuju. Pa ni u vlasti. Ja, ljudi se individualno odlučuju ili ne odlučuju, ali evo da ne, kažem... Ja hoću da kažem da su oni zaboravljeni. Je, razumio sam to, ali hoću da kažem da izborni hoću sistem da se... Još gublji, da, izborni sistem da su, se mora mijenjati. Da ne trebaju više. Da, pa to u našim prilikama se zna dok trebaš, trebaš, kad ne trebaš, ne trebaš. Međutim, to su sve ljudi iskreni i odani ideji svog zajedničkog života u ovoj zajednici koja se zove država Bosna i Hercegovina, koja je istorijski multietnička. Su ljudi platili strašnu cijenu. Da, svakako. Oni su u ratu u Sarajevu mogli da poginu kao svaki Israelija, ali su još više bili na meti zato što su bili svakako. Srbi. E, upravo govorimo mi o SDP-u. SDP je najviše održao taj odnos prema multietičnosti. Najveći broj ljudi iz srpskog naroda je angažovan u SDP-u. I mene su znali pitati kako to, zašto to. Pa je li vrijeme da predsjednik SDP-a ne bude Bošnjak? Pa bilo i ranije. Znam. Bilo i ranije. Tako da je bilo. I onda sam ja ljudima odgovarao ovako, pa znate, svi ti ljudi su 92. izašli na referendum i dali glas za svoju državu. I ostali su da prežive sve nevolje rata zajedno sa svojim komšijama. I to je više od svega. I normalno je da su svoje opredeljenje nalazili u multietičkoj stranci, kakav je SDP. Na stranu padovi SDP-a izborni i na stranu birokratizacija vrha, odvojenost od članstva, to će sve da se jednog dana bude prošlost. Ako se promijeni stanje, situacija, evo, ne samo predsjednik SDP-a. Počeli smo promijeni. Dobro. Hvala, akademiče. Hvala vama. Bio je dekan fakulteta političke nauke, htio sam nešto o tome, ali ponovit ću taj kompliment koji ste mi dali kad ste ušli u studiju, u moju redakciju, u sobu. Da izgledam kao... Dao sam vam puno komplimenata za tako lijep izgled da ste... Kao, ovako... Izgledam kao absolvent. Jes, kao absolvent. Kao da si sad absolvent. Ja, a ostalom, jel ovo kamera snima? Jeste, u programu sam uživo. Pardon. Ostalom, ja sam imao čast kao dekan da vas lično pozovem da jednu akademsku godinu otvorite i da govorite studentima. Jesam. Kao jedan među najuspješnijim diplomiranim studentima Fakulteta političkih nauka u zadnjim decenijama. I to sam ja njegovao. Bili su još neke vaše kolege, jesam. Bili su još neki naši bivši studenti. Hvala vam. Ja sam njemu uzvratio na kompliment da sam kao absolvent kamera laže, postara me. Kamera kaže i mene puno sam, postara. Tako sam akademiku uzvratio i vi meni, akademiče, izgledate kao asistent. Hvala. Hvala. Vi jeste poštovani gledoci, pa ćemo CKSK, pa CIA, pa malo opuštenije, malo kokos, malo laktanje, nema veze s laktašima, ali opuštenije do kraja CDA.
Sud Bosne i Hercegovine uvažio je žalbu tužilaštva Bosne i Hercegovine i ponovo odredio pritvor Huseinu Bilalu Bosniću, optuženom za terorizam i poticanje na terorizam. Tužilaštvo smatra da bi Bosnić mogao utjecati na svjedoke ili ponoviti djela koja mu se stavljaju na teret. Vojislav Šešelj, koji je prije rata radio kao asistent na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, sada na osnovu tog radnog staža od Bosne i Hercegovine traži invalidsku penziju. Policija RS-a saslušala je predstavnike portala Klix zbog objavljenog audio snimka na kojem premijerka RS-a govori o kupovini delegata. Ovaj potez izazvao je oštru reakciju Društva novinara Bosne i Hercegovine i Transparency Internationala, koji ističu da mediji imaju pravo da se štite. Nakon urađene DNK analize utvrđeno je da blizanci Zoran i Dragan iz Austrije ipak nisu sinovi Dragice i Gorana Plavca, koji smatraju da su 93. greškom osoblja u KC Tuzla zamijenjeni njihovi blizanci za koje su do sada mislili da su umrli nakon rođenja. Tomislav Nikolić izjavio je kako je šteta od negradnje Južnog toka mnogo manja od štete koju bi Srbija pretrpjela uvođenjem sankcija Rusiji. Nakon izvještaja o avionskoj nesreći u kojoj je prije skoro 11 godina poginuo makedonski predsjednik Boris Trajkovski, dokazano je da su Trajkovski i njegovi saradnici bili mrtvi i prije pada aviona. Pretpostavlja se da je eksplozija u avionu ubila putnike prije nego što je letjelica udarila o tlo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije u saradnji sa carinicima zaplijenili su tonu marihuane na graničnom prijelazu Preševo. Pretpostavlja se da zapljenjena marihuana vodi porijeklo iz Albanije. Najmanje 200 osoba uhapšeno je u masovnim protestima koji su zahvatili SAD. Najnoviji val nasilja pokrenula je presuda po kojoj bijeli policajac nije optužen za ubistvo Afroamerikanca Erika Garnera. Najmanje 15 osoba poginulo je u bombaškom napadu na irački Kirkuk. Pretpostavlja se da se iza napada kriju džihadisti takozvane Islamske države. Više od 10.000 Filipinaca pobjeglo je pred naletom tajfuna Gakupita. Udari vjetra koji prate tajfun dostižu brzinu do 250 km na sat. Znam da znate da CKS zna da traje duže, večeras će to biti kratko izlaganje, dolazi preko okeana, dakle Centralni komitet Saveza kolumnista danas kratko, po ubrzanom postupku, zasjeda u Njujorku. Uvodno izlaganje je predsjednik CKS-ka SAD, Erol Avdović. Bijelci u Americi ubijaju crnce, onda crnci ubijaju bijelce, među njima i Bosance. St. Louis je pod opsadom. Naši Bosanci kažu, javljuju nam da ni 30% od onoga što se dešava u St. Louisu, glavnom bosanskom gradu u Americi, ne objavi se u američkim medijima. Oni koji su bili pod opsadom u Bosni, sada su pod opsadom u Americi. Njujorški gradonačelnik Bill de Blasio je već najavio da će Njujorčani u duhu svoje najbolje tradicije sljedećih dana iznositi svoje neslaganje sa vlastima, sudovima i očito praksom koja se treba kritikovati, ali na miran način. Toga se evo pridržavamo. Tačno je ono što je gradonačelnik izgovorio, i crni životi moraju biti važni. Ali tačno je i ono što je predsjednik Obama poručio nekoliko puta iz Bijele kuće, svi životi moraju biti važni, te njegove riječi, kao da su odmah dobile krila u svakom slučaju i značajan politički eho, prije svega one imaju ljudsku težinu. One su važne jer je u sjenci prosvjeda ovdje u Njujorku i nešto ranije u Fergusonu, okolini St. Louisa, gdje živi inače na desetine hiljada Bosanaca, ratni doseljenika u Ameriku, nomadna stradao Zemir Begić. Ovaj 32-godišnji Bosanac stradao je u incidentu za koga su neki u samom početku govorili da bi mogao biti zločin iz mržnje prema drugom ili drugačijem, ali Bosanci koji ovdje žive odlučili su da ne prihvate govor mržnje. Uostalom, oni su i sami žrtve govora mržnje. Zato valja dobro razumjeti Ameriku, jer oni ovdje rade, žive i podižu svoje obitelji, a taj njihov trud i vrijednuje drugačije i bolje nego tamo odakle su pobjegli. Ovdje recimo odavno niko ne govori o Indijancima, a o njima bi se mogla napisati sabrana djela važnosti jedne enciklopedije Britanika. I Indijance, kao i Bosance, nekada
ubijaju, zar ne? U Americi ima otprilike 285 miliona raznoraznih oružja u rukama civila. Drugim riječima, skoro svaki Amerikanac ima revolver, iako je istina da neki nemaju vatreno oružje, ali zato neki imaju čitave i brojne kolekcije. Svake godine proda se novih oko 4,5 miliona komada vatrenog oružja. Taj se arsenal, dakle, uvećava, ali evo i dobre vijesti. Broj ubistava se umanjuje, iako broj stanovnika raste. Naš ili moj personalni lament bi se sastojao u tome što je smrt Zemira Begića praktično ignoriran od moćnog CNN-a, ABC-a ili NBC-a. Zapravo svi glavni američki TV mediji, ali ne i jedan super analitični Washington Post ili BBC, nisu primijetili ovo što se dogodilo u blizini Fergusona u St. Louisu. Od ubojstva u Fergusonu dočini se ničim izazvanog ubojstva crnoputog uličnog prodavca cigareta u New Yorku. Sva ta ubojstva su naravno strašna, ali ništa manje grozno je ubistvo Bosanca Zemira Begića, koji ne uspunjava top minutažu američkih TV programa i ostaje nekako u američkom medijskom pepelu. Želim na kraju reći još nešto. Da su se na Balkanu 90. godina prošlog stoljeća u Bosni, zapravo najviše u Srbiji, na noge ustali tamošnji ljudi, uzvikujući parole protiv rata umjesto što su zasipali tenkove cvijećem, da su se u Beogradu uhvatili za ruke kada su se u Sarajevu podigli na noge Rade Šerbeđija, Josip Pejaković i svi mi, možda nam se ne bi dogodili Vukovar, Dubrovnik, Prijedor, Višegrad, Sarajevo, Srebrenica. Gledajući ove ljude kako prosvjeduju obavljajući svoj novinarski zadatak ovdje u Njujorku, čak i sa bilježnicom i fotoaparatom u ruci, zaboravim se, pa se često uhvatim sa mladim ljudima kako uzvikujem: ne mogu da dišem, stop policijskoj i svakoj drugoj brutalnosti. Ovdje u Njujorku sjetim se Sarajeva, jer kako to kaže jedan bosanski pisac, iz daljine su za nas najtužnija ona mjesta na kojima smo najviše bili sretni. O sportu u nastavku olimpijskom, jednom sasvim specifičnom, čudnom, ali koji prijeni pažnju. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine ima dobre akcije, baš jedna lijepa vrijedna donacija, sportska oprema klubovima u poplavljenim područjima. A 9. decembra Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine bira najboljeg sportistu naše zemlje. Tako i treba. Glavna, krovna, sve sportska državna organizacija bira najboljeg u državi. 9. decembra, direktan prijenos na Fejsu. Velike i razorne poplave koje su u maju zadesile Bosnu i Hercegovinu događaj je po kojem ćemo dugo pamtiti 2014. godinu. Voda je nanijela ogromnu, u nekim gradovima i nepopravljivu štetu, a lokalne zajednice vratila u ratne i postratne godine. Problemi su to koji su pogodili sve sfere društva, a izuzetak nisu ni sportisti, odnosno sportski kolektivi koji su i prije poplava opstajali zaista na rubu egzistencije. Da ne budu potpuno zaboravljeni, pobrinuo se Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, koji je obezbijedio donaciju u vidu sportske opreme za 3.500 sportista. Gest za svaku pohvalu. Sportska oprema za trening, to su trenerke, duksevi, majice, šorcevi, torbe i tako dalje. Znači, kompletna sportska oprema za trening. Ovdje neće nadoknaditi sigurno svu štetu koju klubovi trpe, ali je sigurno jedan veliki značaj da Olimpijski komitet misli na klubove i da pomaže klubovima u ovim trenucima kao što je ovaj sad. Koristeći te financijske resurse i prijateljstvo i tu našu olimpijsku solidarnost, smo obezbijedili, znači, dio opreme koja je uništena u poplavama, i evo danas smo u prilici da tu opremu i podijelimo. Dovoljno reći da je 76 sportskih klubova u raznim sportovima danas prisutno i ja se nadam i uvjeren sam da će ovaj primjer Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine slijediti, kažem uslovno, i političke vlasti u Bosni i Hercegovini. A vlasti odavno ne mare za sport, ni amaterski, ni rekreativni, pa ni za profesionalni. To je već stara, dobro poznata priča da su naši sportisti i klubovi prepušteni sami sebi. Stoga je svaka medalja, svaki rekord, svako pobjedničko postolje velika stvar. Mali smo, pod navodnim znacima, tako da mi se, kako se snađemo, klubovi, savezi, ali uglavnom funkcionišemo i da vam pravo kažem, donosimo i medalje sa velikih takmičenja međunarodnih, tako da u principu može se i u improvizovani uslovima, u stvari u neuslovima, funkcionisati. Daleko je to od nečega što je normalno i što je realno, ali mi ćemo se boriti za neki svoj
statusu u sportu. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine je uradio veliku stvar, podsjetio državu, ali i same sportiste i klubove da nisu potpuno zaboravljeni, da još uvijek neko misli na njih, pa makar i u vidu ove skromne donacije. Danas je 3.500 sportista dobilo trenerku, dres i šorc, 3 majice, duksericu i torbu. Oprema je u bojama sa grbom i natpisom njihovih klubova, klubova iz kojih će neki sportisti u budućnosti sigurno ostvariti velike rezultate. Samo je pitanje pod čijom zastavom. Sada sasvim neobičan sport i jedan svjetski rekord koji je oborio Bosanac. Prava je umjetnost otvoriti kokos. Oni koji to ne znaju, probalicu. Bacanje kokosa o stijenu, tucanje kokosa, zasjecanje nožem, bacanje sa velikih visina. Bosanac je otišao dalje. Ako ste pomislili da je to radio glavom, pogriješili ste, jer to nije originalna, to je standardna upotreba glave u nas. Ono, glavom kroz zid, glavom u glavu. Lakat. Lakat je najefikasnije bosansko sredstvo otvaranja i proboja. Momak koji je laktom razbio kokose nije iz laktaša, već iz Bosna visoko tekvando kluba, zove Sedin Kajević. Svjetski Guinnessov rekord bi bio i veći, ali je ponestalo kokosa. Iznenadio je mene nemoguće, ali krenuo je, start je bio dobar. U startu sve se dešava. Ako tu napraviš grešku, onda si kičnu dole. Pošao je kako treba i desilo se to što se desilo. Moj cilj je bio da oborim 22 oraha, ali kao što sam u samim emisijama govorio, cilj mi je 22. Ali takvi smo mi Bosanci, nas kad krene ili ide ili ne ide, nema drugi, nema povlačenja. Prema tome možda mi je i trener davao sugestiju da stanem, da stopiram radi budućih rekorda, ali ono me ponijelo razbijanje kako je krenulo, tako da se desilo, sigurno da je bilo i 60 taredano, to je bilo odrađeno. Ja sam vjerovao u njega, ali bio sam malo i plašio, ja znam kako se, šta se dešava u momentu rekorda. Imao je dobar start, imao je dobar dan, spremao se fino, ja sam ga malo i motivirao, a bez ove publike, bez vas svi ovdje, ja mislim da ne bi ni pola bilo rezultata što je bilo. Rezultat sam podario cijeloj Bosni i Hercegovini, svim mojim prijateljima, svim mojim članovima Taekwondo kluba Bosna, svim roditeljima širom Bosne i Hercegovine, i ako Bog da, nadamo se da ćemo dugo godina u svim rekordima uspijevati kao što je ovaj večerašnji rekord. Imamo problema, poštovani gledaoci, sa rubrikom Halo Centralni. Nakon godina i godina promijenili smo naš stari standardni broj za rubriku Halo Centralni. Očigledno da to niste dobro registrovali, ali ćemo to pitanje ponoviti sutra. Po ideji naših producenata trebalo je da komentarišete, to sutra možete uraditi, pa ćemo taj broj češće ponavljati, novi broj, da komentarišete viceve izvjesnog Ovana. Agent Kugla je zamalo uspio da uđe na kongres SDP-a kao taregat. Čak je od carevskih SDP podružnica bio predložen i za glavni odbor, ali je ipak provaljan da je dvostruki agent, to jest da radi za pravi originalni SDP koji više ne postoji i da hoće da radi za lažni SDP, ne bi li ga nekako iznutra vratio na prave staze Titove revolucije. Sutra će svima biti jasno ono što danima i večeras najavljujemo. Dobar vam dan. Sutra će se održati 3. vanredni kongres Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine.
i možda bi to i danas bila vijest da je utrka za predsjednika, članove glavnog i nadzornog odbora, pa i same delegate na kongresu ostala poštena i demokratska. Ali šipak, kadrovska komisija SDP-a je odbacila kandidature gotovo 60% predloženih od strane mjesnih organizacija bez ikakvog obrazloženja i kandidovala neke svoje stručnjake. I odmah se digla kuka i motika na rukovodstvo zbog netransparentnog i nestatutarnog čina rezanja, a ovi ni habera. Svoj ti posao. Kongres ide i kongresu se nadam. I kako sutra da očekujemo promjene? Ko će to da izglasa? I umjesto najavljenog ujedinjenja ljevice, čini mi se da će ovaj kongres donijeti samo neke nove demokratske fronte, SDU-ove, USD-ove, komunističke partije, možda neki ASDP 1990. Dakle, daljnje usitnjavanje ljevice, marginalizaciju socijaldemokratije, a mi se nadali promjenama, a ljudi nam fino rekli da su ujedinjeni. U buduće čitaj kako piše i ne provaljuj se. U odjavi informacija koja će na neki način zaokružiti smisao ovog CD-a. Od izbora insistiramo panično da se formira vlast, jer ako se ne formira, slijedi nam propast. Znamo kakva katastrofa čeka državu bez vlasti, bilo kakve vlasti, bilo čije vlasti, briga nas. Samo vlasti koja hitno mora u akciju, ili nova vlast ili propast. Jedan od primjera, čekajući vlast, Zenička kantonalna bolnica ostala je bez grijanja. Nema grijanje, a rudnik joj je ispod prozora, maltene ispod zgrade. Ugalj mogu, paradoksalno, moraju po ugovoru kupovati samo iz rudnika uglja Zenica. Rudnik Zenica, jama Raspotoče ne radi, a jama ne radi jer je bila tragedija u njoj. A tragedija je bila jer vlast nije rudarima osigurala rad i živote, a niko još nije kriv što su rudari poginuli. Savršen krug našeg muljanja, neznanja, nebrige zatvara se informacijom da bolesnici moraju biti otpušteni iz bolnice jer se u njoj smrzavaju. Ako bolnica u gradu uglja nema uglja, u gradu najvećih čeličnih peći nema grijanja, onda je sve u redu, nema nikakvih problema, sve je okej, sve je jasno. Samo smo džaba krećili. Doviđenja. Dobroveče, dragi gledaoci. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno sa kišom u većem dijelu zemlje. Padavina nije bilo na istoku Bosne. Vjetar slab, istočnog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 2 i 6, na jugu Hercegovine od 8 do 12. Dnevna temperatura zraka kretala se većinom između 4 i 9, na jugu Hercegovine od 11 do 15. Evo kakve nas to temperature očekuju sutra. Banja Luka 8 stepeni. Sutra u Bihaću 7. U Bijeljini 8. U Brčkom sutra 7. Goražde 14. Mostar također 14. U Neumu sutra 13. Prijedor 7. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine sutra 12. Trebinje 13. U Tuzli sutra 7. I u Zenici sutra 8 stepeni. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno sa kišom. Vjetar slab, istočnog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 2 i 6, na jugu Hercegovine od 8 do 12. Dnevna temperatura zraka većinom između 4 i 9, na jugu Hercegovine od 11 do 15. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, malaksalost i problemi sa snom. Poštovani gledaoci, kao što ste imali priliku čuti, očekuje nas kiša. A mi se vidimo ponovo sutra u isto vrijeme i na istom mjestu. Ostanite uz Face!